Na graničnom prelazu Maljevac nalazi se oko 400 migranata koji žele preći granicu Bosne i Hercegovine sa Hrvatskom, dok su migranti koji su stigli do graničnog prelaza Izačić vraćeni u prihvatne centre, potvrđeno je iz granične policije Bosne i Hercegovine. Oni kažu da su zabrinuti za vlastite živote zbog dolaska zime i da žele u Evropsku uniju. Međutim, već na granici sa Hrvatskom sačekala ih je granična policija BiH i pripadnici MUP-a Unsko-Sanskog kantona, koji su im onemogućili dalji prolazak. Ministar bezbjednosti Dragan Mektić saopštio je da je u međuvremenu sa predstavnicima kantonalne vlade konačno postignut dogovor o rešenju migrantske krize u Unsko-Sanskom kantonu. Sad smo na ovom sastanku sa premijerom riješili, dakle, da ćemo najkasnije do sutra tačno imati objekat ili objekte gdje ćemo ovdje na prostoru Unsko-Sanskog kantona, a da kažem tako konkretnije na prostoru ovdje Bihaća, vrlo brzo početi da smještamo te migrante. Osim toga, prostor Unsko-Sanskog kantona prema odluci policije od danas je zatvoren za priliv novih migranata. U tom kontekstu iznio sam i svoj stav, a to je da će policija Unsko-Sanskog kantona od danas onemogućiti svaki dalji priliv migranata na području Unsko-Sanskog kantona. Ministarstvo unutrašnjih poslova zajedno sa nama svima i sa Ministarstvom sigurnosti moramo, znači, i migrante svesti u zakonite okvire, što podrazumijeva da bismo im sutra, znači, pružili i hranu i onaj zdravstvenu uslugu i smještaj, moramo ograničiti kretanje, ne zabraniti kretanje, nego ograničiti kretanje. Ministar Mektić je podvukao da će sutrašnjim otvaranjem prihvatnog centra u Hadžićima biti smanjen pritisak na Unsko-Sanski kanton, te da će biti pod nadzorom kompletna migrantska ruta kroz Bosnu i Hercegovinu. Nećemo dozvoliti ovdje da u određenom momentu Unsko-Sanski kanton bude u takvoj poziciji da ima i bezbjednosne i humanitarne i bilo koje druge probleme, a da nam neki kapaciteti ostaju neiskorišteni, prazni. Na području Unsko-Sanskog kantona, najviše u Bihaću i Velikoj Kladuši, trenutno se prema procjenama nalazi više od 10.000 migranata, koji čekaju pogodnu situaciju da se domognu neke od zemalja zapadne Evrope.